Zatim post. Proizvodnja odeća. Neka se sreća. Ljubiša Zlatković. Zoran Petrović. Jovan Petrović. Ljume Medija. Dalje Tasić. Natalija Tasić. O ti deki roki servis mašina roki servis, neki se sreći. Ma i ja to veći. Kaj je? Ovo je nekaj vrlo. Izme? Hvala ti se deli. Stevan. Stevan. Izgleda si uvedira. Zalazimo na ugovore za teže za poštenu lica. Pozivam predsjednik Aleksandar Ivanović. Ovo si počeo da radiš. Ili sam srećan. Aleksandar Ivanović. Slađe Stefanović.